Pioniri Metalca su u okviru petog kola Zapadno-Moravske lige ugostili vršnjake Sloge iz Bajne Bašte u veoma zanimljivoj utakmici gde su gosti bili spretniji i srećniji, pa kući nose ceo plen. Utakmica je odigrana na glavnom terenu Metalca pred stotinak gledalaca, a Dejan Timotijević, trener Sloge, odredio ekipu u sastavu Pavlović, Nešković, Đukanović, Jelisavčić, Zdojutro, Milosavljević, Lukić, Savić, Đerić, Janković i Simić. Igrali su još Rajić, Jovanović, Simeunović, Golubović, Rakić i Marinković. Trener Metalca Željko Glišović dao je poverenje sledećim igračima: Žižović, Petrović, Školjević, Jevtović, Marković, Milivojević, Mirković, Glišović, Lukić, Pešović i Filip Mijatović. Igrali su još Luka Mijatović, Kubot Petrović, Aleksić, Nešković i Školjević. Utakmicu su sudili Nikola Petrović, Nikola Kuburović i Slobodan Starčević, svi iz Gornjeg Milanovca. Sloga je u Milanovac doputovala kao neporažena ekipa koja je u prva četiri kola osvojila 10 bodova uz čak 21 postignut i samo 5 primljenih golova. Na drugoj strani Metalac je bio pod pritiskom jer stanje na tabeli nije baš sjajno. Samo jedna pobeda i 3 poraza, što je dovoljan dokaz koliko je pobeda u ovom meču značila domaćinu. I dobro su krenuli dečaci u plavoj opremi. Igrao se 8. minut kada je izveden korner sa desne strane. Pavlović je nešto loše intervenisao. Marković je loptu vratio pred gol gostiju, gde je bio potpuno sam Luković, kojem nije bilo teško da zatrese protivničku mrežu. Gosti su pokušali da dođu do izjednačenja u 10. minutu posle slobodnog udarca Simića, kada lopta završava za malo pored gola. Svoje brzinske kvalitete Pešović pokazuje u 11. minutu, ali lopta koju je uputio ka Lukoviću završava u rukama golmana Pavlovića. Još jednom je Simić bio u glavnoj ulozi, ovoga puta u 14. minutu, ali njegov udarac glavom nije bio ni blizu toga da uplaši Žižovića. Pitanje pobednika moglo je da bude rešeno u 24. minutu kada je Pešović morao mnogo bolje da odreaguje, ali je brzo opleto šutirao i loptu umjesto u gol odlazi pored njega. Isti igrač 2 minuta kasnije još jedno beži odbrani Sloge, a na kraju je izostala asistencija do Lukovića. Do kraja poluvremena beležimo 2 prilike za goste, prvu u 28. kada je Jelisavčić sa samo 5 metara prebacio gol i 2 minuta kasnije kada se Savić očigledno nije najbolje snašao posle kardinalne greške golmana domaćih. U prvom napadu nastavku Sloga dolazi do velike prilike za izjednačenje. Jevtović je neoprezno startovao nad Simićem, dobro postavljeni Petrović nema dilemu i pokazuje na belu tačku. Odgovornost preuzima Savić, koji vara Žižovića, ali stativa je bila na strani domaćih igrača. Priliku da se iskupi za napravljen penal Jevtović ima u 47. minutu kada je iz izgledne prilike šutirao jako ali neprecizno. Morao je Pešović u 53. minutu da kazni goste za promašeni penal. Prošao je kao brzi voz pored Jelisavčića, a onda je usledila loša realizacija. U nastavku akcije solidno je šutirao Petrović. Sloga je do izjednačenja došla u 61. minutu. Dosuđen je slobodan udarac sa 25 metara. Loptu je namestio Savić, a svaki komentar gola bio bi suvišan. Mogao je Metalac da vrati vođstvo u 71. minutu kada je Luković pretrčao i golmana, a završnica mu nije bila na nivou napadača. Kazna za promašaj stiže u finišu meča, samo 3 minuta pre isteka regularnog vremena. Neoprezna odbrana domaćih dopustila je da brzonogi Lukić pobegne po desnoj strani, a onda svoj beg materializuje pogotkom, što je na kraju značilo i pobedu Sloge. Posljednji pokušaj Pešovića nije zabrinuo Pavlovića, pa su sva 3 boda otputovala u Bajnu Baštu. Nije nas krenulo kako treba, evo i na ovoj utakmici vidi se, mnogo šanse smo promašili, pali na realizaciji, ali radit ćemo puno i skoro sam siguran da ćemo tokom godine popravljati rezultate i Metala zaslužuje da ima pionirski sastav u Zapadno-Moravskoj ligi i tu ćemo sigurno potruditi se i ostati. Verujem u ove dečake, sigurno će 1, 2, 3 njih da dođe do prvog tima i to je osnovni cilj, znači da zadržimo rang, a da 2 ili 3 dečaka kasnije kroz kadetsku i omladinsku selekciju dovedemo do prvog tima. U narednom kolu Metalac će gostovati u Prijepolju, domaćem Polimlju. Iz Gornjeg Milanovca, Studio Zoom.
Studio Zoom. Usluge institucijama i kompanijama, nacionalnim medijima. Studio Zoom. Snimanje promo filmova i događaja u vezi sa radom klijenata. Studio Zoom nudi posebnu pogodnost, snimanje, montiranje i slanje sa terena. Posjetite nas i na sajtu zoomue.rs.